Ravnodušno prema izlasku Ranisavljevića iz zatvora, ali ne i prema odnosu države prema njima, primljena je vijest o izdržanoj kazni jedinog osuđenika za zločin u Štrpcima u kući Ličina. Domaćin kuće Ilja Zličina otet je iz voza u stanici Štrpci kada je njegov sin Demir imao 3 godine. Demir je sada pravnik. Pa on je na priču odgovarao Nebojša Ranisavljević. Ja ne smatram to odgovaranjem nekim. Stvarno je sramota za 20 ljudi da odgovara jedan čovjek i da bude pri tome sramno, kažem. To je sramota, stvarno sramota. Nebojša Ranisavljević je bio samo dekoracija u državnom fingiranju pravde, vjeruju Ličine. I on je završena je priča, on je odgovarao, a šta je u stvari, zašto je odgovarao, šta je on ležao tu, to zna onaj ko je kriv. To niko drugi, ja tako smatram. Neko ko je odgovoran. I ja se apsolutno slažem i uvijek sam govorio da taj Nebojša Radisavljević možda je doveden tu prvo radi interesa države Crne Gore, radi svojih interesa i radi interesa države Srbije i Republike Srpske. Znači, neko je morao biti tu. 18 godina u siromaštvu i borbi bez hranioca otetog izvoza lako je pretpostaviti što znači. Ja ti kažem, sa mojim trudom i sa mojim ponašanjem, ja sam u desu iznivila. Sigurno da mi niko pomogao nije. Niko, ni Crna Gora, ni Srbija, ni nik. Iz voza u stanici Štrpci 27. februara 1993. oteto je 19 ljudi, uglavnom Bošnjaka muslimana. Desetorica njih su bili iz Crne Gore. U Srbiji, u Prijepolju, postoji obilježje žrtvama. U Crnoj Gori ni spomen obilježja nema.